U Smederevu je danas, uz prisustvo brojnih gostiju i medija, svečano otvoren konsultativni centar Alfa Univerziteta. Od danas svi zainteresovani za studiranje ovog univerziteta u Smederevu mogu o tome više saznati u prostorijama fakulteta koje se nalaze u ulici Kralja Petra I u Zanatskom domu. Današnjem otvaranju prisustvovali su najveći zvaničnici ovog univerziteta koji su govorili o mogućnostima studiranja. Ja hoću da podvučem da je Alfa Univerzitet najstariji privatni univerzitet u Srbiji i time se poprilično ponosimo. 20 godina postojanja, 20 godina nekakve tradicije, 20 godina znači da smo mi stekli jako dobro iskustvo u oblasti obrazovanja i to iskustvo smo ugradili u naš univerzitet, u naše fakultete, u naše studijske programe, a u cilju zapravo da napravimo, kreiramo jedan univerzitet koji će biti dobar za naše studente, koji će potpuno odgovarati našim studentima i omogućiti im zapravo da oni steknu znanja iz različitih oblasti, potuda ovih 7 fakulteta, i to na način koji će njima biti primamljiv. Dakle, da na jednostavan, efikasan način usvoje znanja po svim ovim studijskim programima, čuli ste da ih ima 20-ak. Otuda i sistem daljinskog učenja na našem univerzitetu, jer neka istraživanja pokazuju zapravo da studenti mogu prvih 15 minuta da slušaju svoje profesore, a onda im misli odlutaju, jeli? Informacione tehnologije su tehnologije koje danas mladi ljudi lako usvoje, primamljive su im, pa smo mi praktično naša predavanja preneli na onaj medijum koji je njima lak za korišćenje, drag za korišćenje i praktično ih na taj način nateramo, naravno po znacima navoda, da ne uplašim buduće studente, da nauče ono što treba da nauče u okviru studijskih programa. Alfa Univerzitet nudi mogućnosti školovanja na sljedećim fakultetima: Fakultet za trgovinu i bankarstvo, Fakultet za strane jezike, Fakultet menadžmenta u sportu, Fakultet ekonomije i političke nauke, Fakultet informacionih tehnologija, kao i Fakultet za matematiku i računarske tehnologije. U Smederevu se zbog svoje specifičnosti jedino ne mogu upisati Akademija umjetnosti i Muzička akademija. Cena osnovnih studija na fakultetu je 111.000 dinara, dok je cena master studija 199.800. Moguće je plaćanje u 9 ili 11 mjesečnih rata, a ovaj univerzitet nudi i mogućnost pohađanja specijalističkih kurseva vojske i civila za rad u mirovnim misijama.